Putin poslao hitnu poruku Zapadu. Globalni poredak se ruši, dolazi novo doba. Zapadne zemlje gube svoje liderske pozicije, ustupajući mesto novim centrima rasta i državama globalnog juga, izjavio je danas ruski predsjednik Vladimir Putin. Dosadašnji pristupi kao i ustanjene norme i pravila poslovnog života i međunarodnih odnosa postepeno gube snagu, između ostalog i zbog postupaka zapadnih država koje gube svoje liderske pozicije i ustupaju mesto novim centrima rasta, zemljama globalnog juga, izjavio je ruski lider. Po njegovim rečima, svi elementi globalnog rasta, od ekonomije i finansija do tehnologije i demografije, nepovratno se menjaju. Događaji posljednjih godina pokazuju, svi elementi globalnog rasta, od ekonomije i finansija do tehnologije, nepovratno se menjaju, naglasio je Putin. Kako istako nijedna država ne može da se razvija sama na račun drugih zemalja ili na njihovu štetu.